Centralna tema u današnjoj politici, kako je Štajnmajer završio u skloništu. Kijev Post je na Twitteru objavio fotografiju nemačkog predsjednika uz komentar. Frank-Walter Štajnmajer proveo deo posete u skloništu, osjećajući na svojoj koži posledice istočne politike koju on i mnogi drugi godinama sprovode. Sljedeći poziv da provede neko vreme u skloništu namenjen je Angeli iz Hamburga. Politika piše i o neplaćenom radu žene u kući koji, kako kažu, vredi 72.000 dinara mesečno. Naslovna strana Blica. Sraman iskaz Kineza koji je tukao ćerku zbog tenisa, šamarao i brutalno šutirao devojčicu od 14 godina. U policiji se pravdao da je ćerka odbila da nastavi trening, da smatra da ništa nije pogrešio, kao i da je to u Kini dozvoljeno. Blic piše i o tome da Beograd i Prištinu uskoro očekuju bar još 4 runde dijaloga, kosovski boj sa tablicama i papirima iz fioke. Naslovna strana Kurira. Zaustavite zlo. Kurir traži hitnu promenu krivičnog zakonika. Tragedije Mladena i Kike ne smeju da se ponove. Zlostavljanje na internetu mora da bude krivično delo. Također na naslovnoj strani ovog lista predsjednik sa američkom privrednom delegacijom, partneri, Amerikanci ulažu u Srbiju uprkos krizi. Ekonomisti ocenjuju pozitivan signal i za druge zapadne zemlje. Naslovna strana Večernjih novosti, spreman odgovor Kurtiju. Aktivirat ćemo otpriznavanja ukoliko priđu Savetu Evrope. To je centralna tema u ovom listu. U fioci imamo 9 nota država koje su povukle odluku o priznavanju nezavisnosti Kosova. Na Srbiju i 5 članica Evropske unije vrši se pritisak da ne prisustvuju sednici 3. novembra u Strasburu. Također ovaj list piše o iznenada odloženoj izbornoj skupštini Fudbalskog saveza Srbije. Bjeki izmiču fotelju, bez predsjednika putujemo u Katar. Naslovna strana Srpskog telegrafa, posle 20 godina privredna delegacija Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu, Bajdenov novi dil za Srbiju, Vučić poručio istorijska poseta, razgovarali smo o jačanju saradnje i o novim partnerstvima. Inicijativa Republike i Srpskog telegrafa, donesite Mladenov zakon, to je također jedna od tema, u zatvor da idu internet mučitelji. List Alo piše o Beograđaninu koji se obesio kako bi spasio sina. Naime, noć veštica, kako navodi ovaj list, donela je sektaške obrede. Također, ovaj list piše o haosu u Fudbalskom savezu Srbije. UEFA i FIFA prete Srbiji. Naslovna strana Informera, usvojiti Mladenov zakon protiv nasilja na društvenim mrežama, također je jedna od centralnih tema u ovom listu, a navode i šiptarski pakleni plan, Kurtijev teror, ko neće RKS tablice, moraće da se iseli. I za kraj, nezavisni dnevni list vesti, američki san u Srbiji, delegacija kompanije iz Sjedinjenih Američkih Država kod Aleksandra Vučića, gosti spremni da investiraju u oblasti informacionih, komunikacionih, zelenih tehnologija kao i energetike. A uprkos protestima Srba i zahtevima Zapada, prištinske vlasti od danas počinju da dele opomene vlasnicima automobila s tablicama Republike Srbije. Za 20 dana naplaćivaće im kazne od po 150 evra. Hoće li zbog toga izbiti sukobi i da li je krajnji cilj novi egzodus Srba s Kosmeta? Uspeva li rusko bombardovanje da zaustavi ukrajinske vojnike ili je to samo očajnički pokušaj Kremlja da defanzivu pretvori u pobedu? Je li istina da su ruski vojnici sve slabije opremljeni? To su samo neka od pitanja za vojnopolitičkog komentatora Aleksandra Radića i spoljnopolitičkog komentatora Žarka Rakića. Dobro jutro.